Znači ako imam dovoljno snage, i štupaćemo. Ako ne, idem na pod. Druga stvar koja se prakticira kad si na single leg, takozvani cross face. Znači stabilizirati tijelo, znači ne mogu noge biti preusko tu ili malo me gurne, ja već idem dole. Znači stabilizirati tijelo, da sam stabilan i za sama riječ zahvata govori o čem se radi. Cross face, znači provlačim ruku ovdje, bridom preko vilice i uhvatim svoju ruku. To je neobranjivo. Znači ovo je neobranjivo. Kad ovdje uhvatim, to je neobranjivo. Ako mora dođem u situaciju, gotovo. Znači moram osnovu. Ja ga ne moram završiti. Ja ne moram borca, ali najčešće se i završi borba odmah. Ja ga ne moram završiti, ali tu već vilica počinje pucati. Gotovo. Znači on se može okrenuti ako je dovoljno dobar, dovoljno iskusan, dovoljno kvalitetan borac, ali će definitivno pustiti moju nogu. Što je za mene najvažnije. Za borca mog profila, znači borce koji žele ostati u stojećem položaju. Nakon toga, stavili smo kravatu. Znači kad je skrinča, se ljudi prebacuju u ovaj položaj, to je takozvana kravata. Inače, po statističkim podacima, američke policije najčešći zahvat koji se događa na ulici, u uličnim okršajima. Nakon uz giljotinu, kravata je najčešća stvar koja se događa u okršajima koji se dešavaju na ulici. Vrlo je lako to braniti. Evo, Fabrizio ne dođe. Znači, defend na giljotinu. Evo Fabrizio će nam pokazati. Fabrizio je četvrstostruki prvak svijeta u jiu-jitsu, danas sigurno najbolji parteraš svijeta i ja imam veliku privilegiju što mogu s njim raditi i učiti od njega. Evo Fabrizio pokaže polako, slow, samo tehniku. Primeiro esto, bloqueamos postura, alguno touch na argumentação. Não possível por defesa, na base. Ostaje u giljotini odmah. Outra maneira. Znači kontra na kontru. Druga situacija. Não possível, não pode solo força, não pode. Ako bez udarca ide. Sempre cambio de técnica, não. Samo ga digne. Nessa situação, braça. On često dalje drži. Mantém na laço. Cambia. Sad će ga završiti Fabrizio. Pressiona. To je situacija koju se niko ne žele naći. Pogotovo ne s borcima tipa Fabrizio, Minotauro i tako. Outra situação quando baixa a cabeça. Outra situação, não? Essa é a situação. Ovo je druga pozicija kad ga već uspio saviti do određene. Força ele, eu vou com ele. Essa la força, espaço, eu vou com ele. Opet ide ista stvar, pritisak na glavu i poluga na ruku. Giljotina, sim. Giljotina pouco da giljotina. Giljotina, não, sempre. Reverse, uma. Obrana od giljotine. One, two, push, jump. On i dalje drži. Svaki borac će dalje držati. Pokušati držati glavu dosta izgledešti. Pressiona na mano. E aí no Kimura. câmera base. Outra situação, quando guilhotina, muito peso, muito não possível andar. Ako je protivnik kojeg uhvati pretežak ili presnažan, jednostavno ga nije moguće podići, znači ljudi to 30, 40, 50 kila. Push. Uno, dos, tres. Pressiona, abraça, pressiona, quando ele suelta, a pressão toda aqui, cabeça, abraça, passa a perna, preće gard i gata katame, znači karot i pokušaj s vlastitom rukom. I kata katame. Outra situação, quando essa, sempre espaço, jogada fora. Subo,
Presiona. Igual. O monte. Zapravo mene je neobično gledati Estica o braço. ovog neobičnog Push, push. borca koji se u parteru snalazi kao riba u vodi. Arm lock. Zaista, i borio sam se s Minotaurom, imao sam prilike u Americi raditi sa mnogim velikim borcima jiu-jitsu, ali Fabricio je zaista ekstra klasa iza njih. I kažem, imao sam veliku sreću i velika mi je čast što mogu raditi i učiti od najboljeg danas na svijetu. Imat ćete sigurno priliku vidjeti kako on to u parteru radi. Sad ćemo vidjeti borbu u klinču i na koji način će Fabricio baciti protivnika iz klinča na pod. Što je njegova jasna specijalnost i ono što on želi. Jer ko s njim pada na pod, taj neće duže od minute izdržati niko. Može. Entramos, entra. Jedna od mogućnosti. Na tripa, no? Klekne na tijelo, nakon dva udarca, hvata ruku, opet poluga na ruku. Una más. Da, todo situación. Così con lo giù. Cintura, no? Ovo Cinturata. je druga situacija kad je hvat oko struka, Posizione sempre. ne može, hvata ga i opet je došao u situaciju koju želi. No? Prelazi gard, Push. Sempre defende. Defende, não possível mais. uhvatio mu je nogama jednu ruku, Sigo o push, no? Defende com a outra. Entonces, como se diz trampa mesmo? Da. Pro esto, trampa, no? lažnjak i ima polugu na ruku, armbar. Pro esto, do espeto. Ili ovako blokirati ruku, njegova je uvijek slobodna jedna. Outra situação de ou tigare, não possível aqui, ou tigare. Entra na guarda, Isto jedno kukno bacanje, znači kači nogu i baca ga dole. uma vez aqui, pode ser esto, pressiona, ó, passa uma praça para outra. Primeiro no espaço, pressiona, ó, space, passa um braço pro outro, puxa, passa a perna, passa a guarda. Uma vez que passou a guarda, montada, ó, e aqui, Ovo smo sve pode pročitali u ser prijašnjim emisijama, ali ipak moja tehnika se ne može parterno usporediti s Fabricijom i mislim da je ipak dobro to pogledati još jednom. Evo, to su bile znači osnovne, tu nema puno tehnike, puno stvari, ima nekoliko osnovnih, znači na double leg, single leg, hvat za vrat, spuštanje u parter, iz giljotine prebacivanje. I to su znači osnovne stvari koje prolaze u borbi. Ima, kažem, Fabricio tu pokazuje još nekoliko drugih stvari koje ja nikada zaista nisam vidio u borbi, koje je jako teško napraviti. To se uglavnom izvodi na treninzima i tako dalje, ali ovo su znači preko kuka bacanje, ići na jednu nogu, na dvije noge, oko struka hvat i bacanje pojasa. Znači to su osnovne stvari koje se rade i više manje svi su izvezirani u to. Znači to je to i još nam je ostalo samo, to ćemo podijeliti na 2 ili čak 3 emisije, s obzirom da toga ima dosta. Najzanimljiviji dio i najatraktivniji dio, a to je borba u stojećem položaju, takozvani stand-up.